sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Zemljotres 3 stepena po Richteru pogodio je noćas Kragujevac, objavljeno na sajtu Seizmiološkog zavoda. Dogodio se tačno u mestu Bare. Dana 4. aprila u 12:25 po lokalnom vremenu registrovan je zemljotres magnitude 3 stepena po Richterovoj skali u regionu mesta Kragujevac, objavio Seizmiološki zavod Srbije.